Kolona teretnih vozila koja čekaju da uđu na teritoriju Kosova i Metohije ovde na prelazu Jarinje duža je od 500 metara. Što se tiče putničkih vozila, ona neometano prolaze i u jednom i u drugom smeru. Takođe, teretna vozila koja izlaze sa teritorije Kosova i Metohije i ulaze na teritoriju Srbije na administrativnom prelazu Jarinje prolaze neometano. Među njima ima i kamiona sa registarskim oznakama RKS. Tokom dana u oba smera neometano su prolazila i vozila hitne pomoći, čak smo videli i jedno pogrebno vozilo. Dakle, svi prolaze osim teretnih vozila koje idu iz Srbije na teritoriju Kosova i Metohije, a imaju srpske registarske tablice. Saobraćaj za teretna vozila ovde na administrativnom prelazu Jarinje zaustavljen je juče oko 14 časova, gotovo 2 sata nakon hapšenja dvojice kosovskih policajaca na teritoriji Srbije. Neizvesno je kada će saobraćaj ponovo biti normalizovan na ovom prelazu.